Mnogi svetski mediji pišu o skandalu u slačionici fudbalskog kluba Novi Pazar. BBC objavio priču o incidentu koji se desio u slačionici ovog kluba. Ovaj svjetski medij piše kako je fudbaler Žarko Udovičić bio na nišanu navijača svog tima nakon promašaja penala. BBC navodi da svaki profesionalni sportski radnik mora imati pravo na bezbjedno radno okruženje i apeluje da se obezbjedi takvo okruženje. Mirko Poledica, predsjednik Asocijacije Nezavisnost profesionalnih fudbalera, rekao je BBC-u da fudbalski savez i liga moraju reagovati kako se ovako nešto ne bi ponovilo. A o ovom događaju pišu i ostali mediji, dakle našao se i na stranicama turske štampe. Naime, dnevni list Hurijet na cijeloj strani prenosi priču o tome šta se desilo u slačionici. Ovaj događaj prokomentarisao je i ministar Rasim Ljajić otvarajući sajam tekstila riječima da Novi Pazar neće biti Kolumbija i da se neće dozvoliti huliganima da predstavljaju Novi Pazar. U Hurijetovom tekstu stoji da je na početku prolećnog dela prvenstva Superlige Srbije događaj koji se desio posle meča fudbalskog kluba Rade i fudbalskog kluba Novi Pazar sve bacio u senu. Bratski klub našeg Fenerbahčeja bio je gost u Beogradu. Fudbalski klub Rade pobedio rezultatom 1-0 i tu nema ništa sporno. Sporni događaj desio se mnogo posle fudbalskih 90 minuta, stoji u tekstu. Naime, postoji osnovana sumnja da je nekoliko navijača fudbalskog kluba Novi Pazar u prostorijama kluba poteglo oružje na fudbalera Žarka Udovičića, koji je na prethodnoj utakmici promašio penal. Fudbaler Udovičić je preživeo svojevrsni šok i odmah nakon događaja vratio se u rodno Užice. Javio je da će ubrzo doći u Novi Pazar jer želi da raskine ugovor sa matičnim klubom. Uprava fudbalskog kluba Novi Pazar radi na rasvetljavanju slučaja i još uvijek niko sa sigurnošću ne zna šta se dešavalo u slačionici fudbalskog kluba, stoji u tekstu turskog Hurijeta. Ovaj događaj u fudbalskom klubu Novi Pazar prokomentarisao je i potpredsjednik vlade Republike Srbije i ministar Rasim Ljajić. Onda su se pojavili neki ludaci koji su sebe nazvali navijačima i dali sebi za pravo da pištoljem prete fudbaleru zato što je promašio penal. Neće ovo biti Kolumbija, niti ćemo ikada dozvoliti da se to desi, niti ćemo ikada dozvoliti da ta slika o Pazaru ide, da tu sliku šalju oni koji su najgori među nama. Nećemo dozvoliti huliganima da predstavljaju Novi Pazar, niti ćemo im više dozvoliti da bilo kakav način utiču na sportska dešavanja u ovom gradu.